Dnevnik iz Drugog svetskog rata. Subota, 1. novembar 1941. Nakon relativnog mira u poslednja 3 meseca, nemačka avijacija ponovo gađa London. Istovremeno, bombarderi Rafa svoje napade fokusiraju na nemačke gradove Hamburg i Bremen i na francuske luke Dunkerque i Boulogne. U Rusiji snage grupe Armija Jug napreduju prema Rostovu, koji se nalazi na ušću reke Don, dok armije generala von Manštajna prodiru u unutrašnjost Krima, zauzimajući prestonicu Simferopolj. U centralnom delu fronta Nemci drže svoje položaje u Možajsku, 100 km od Moskve. U Londonu vladaju u egzilu Belgije, Poljske i Čehoslovačke priznaju Komitet za nacionalno oslobođenje generala de Gola. Ernst Bevin, britanski ministar rada i član ratnog kabineta, u svom obraćanju iznosi procenu da će narednog proleća uslediti nemački napad na Englesku. Američka javnost šokirana je pogibijom nekih članova posade sa razarača Ruben James. Sekretar mornarice Frank Knox izjavljuje da je potapanje plovila kukavički čin još gori od piratstva. Predsednik Roosevelt optužuje Hitlera za ničim izazvane napade na američke brodove. U Tokiju, nakon višečasovnog razmatranja situacije sa Sjedinjenim državama, vlada i generalštab zaključuju da je rat neizbežan. Admiral Kiyoshi Hasegawa, guverner Formoze, Tajvana, zalaže se da ostrvo bude pretvoreno u tvrđavu koja će služiti kao nosač aviona. Nedelja, 2. novembar 1941. U štabu u Rastenburgu, Poljska, u razgovoru nakon večere sa generalom Wilhelmom Keitelom, Hitler iznosi svoje viđenje budućeg izgleda Evrope nakon rata. Proširit će se na istok do granica germanske civilizacije. Slovenska imena zamenit ćemo nemačkim, na primjer Krim će se zvati Gotenland, tvrdi nacistički vođa. U međuvremenu u Rusiji jedinice generala Heinza Guderijana vode borbe sa Sovjetima utvrđenim duž puta koji povezuje Jefremov i Tulu. Na severu, u oblasti Leningrada, Crvena armija pokreće kontranapad sa ciljem proterivanja Nemaca sa reke Neve. U južnom delu Rusije, na Krimu, nemačka artiljerija i avioni nemilosrdno bombarduju grad Sevastopolj. U Poljskoj sa radom počinje logor smrti Belzec. Vlada Sjedinjenih država od Finjske zahteva da potpiše primirje sa Sovjetima ili će u suprotnom prekinuti diplomatske odnose. Roosevelt daje nalog za izgradnju 50 brodova za pratnju koji će u okviru programa o najmu i zajmu biti poslati Velikoj Britaniji. U isto vreme, tenzije između Sjedinjenih država i Japana rastu, pošto Japanci za neuspeh pregovora krive Amerikance. U Severnoj Africi i u Libiji, južnoafrička avijacija bombarduje Bengazi i Dernu. Nedelja, 2. novembar 1941. Ponedeljak, 3. novembar 1941. Trupe armijske grupe Sever pokušavaju da zauzmu južnu obalu jezera Ladoga. One presecaju prugu koje povezuju Leningrad sa Volgodom i kreću ka unutrašnjosti Sovjetskog saveza u pravcu Tihvina. U centru snage Trećeg rajha okupirale su grad Kursk. Dalje ka severu se nalaze nalazišta rude gvožđa. Na Mediteranu italijanska avijacija bombarduje Maltu.
Lord Halifax, britanski ambasador u Vašingtonu, izjavljuje da su kapaciteti Sjedinjenih država i Britanije da osmisle i proizvedu nove vrste oružja daleko veći od nemačkih. On tvrdi, ova prednost stavit će nas u povoljniji položaj kad dođe vreme za odlučujuće bitke. Kanadski premijer William Mackenzie King, koji smatra da ga Churchill ignoriše, vraća se u svoju zemlju nakon razgovora o stanju na Pacifiku sa američkim predsjednikom Rooseveltom. U Tokiju japanska vlada u tajnosti odobrava plan Z, napad na Pearl Harbor, koji je isplanirao kapetan carske mornarice Minoru Genda pod nadzorom admirala Yamamota. Potonji se prvobitno protivio sukobu sa Sjedinjenim državama, plašeći se mogućnosti japanske vojske. Kao diplomat s Harvarda, on odlično poznaje Ameriku. Admiral Chuichu Nagumo, komandant kombinovane flote, dobija naređenje da pripremi svoje snage za napad na američke baze na Havajima i Filipinima, britanske položaje u Maleziji i holandskoj istočnoj Indiji. Utorak, 4. novembar 1941. Na ruskom frontu snage armijske grupe Jug nastavljaju svoje napredovanje Krimom i zauzimaju grad Feodosiju. Na taj način Nemci blokiraju prilaz poluostrvu Kerč. Luftwaffe bombarduje Moskvu i Leningrad. Odnosi između Japana i Sjedinjenih država su veoma napeti. Američka obaveštajna služba presreće poruku japanskog ministra spoljnih poslova, u kojoj stoji da će naredna diplomatska ponuda koja bude upućena Sjedinjenim državama ujedno biti i poslednja. General MacArthur, glavnokomandujući trupa na Filipinima, dobija obaveštenje od načelnika generalštaba, generala Georgea Marshalla, u kome ga ovaj informiš da tražena pojačanja neće biti dostupna do proleća. Istovremeno data su naređenja za evakuaciju svih žena i dece koja žive na ostrvu Guam, Midway i Wake. Američki stručnjaci grade vazduhoplovne i pomorske baze u brazilskim gradovima Sao Roque, Aracati, Rocas, Ponta Negra, Olinda i Maceo kako bi zaštitili zapadnu hemisferu. U ratu na moru, nemačke podmornice potapaju i 11 savezničkih trgovačkih brodova u Severnom Atlantiku. U međuvremenu, britanski admiralitet saopštava da je do sada zarobljeno 1200 članova posade neprijateljskih podmornica. Sreda, 5. novembar 1941. U Tokiju Krunski savet stavlja i distribuira naređenje između različitih rodova vojske koji učestvuju u ofanzivi, dok se ne uspostavi potreban odbrambeni perimetar u Pacifiku. Pored toga, u Vašington je poslat diplomatski izaslanik Saburo Kuruzu, koji treba Amerikancima da preda nova diplomatska rešenja u nameri da se spasu uništeni odnosi sa Sjedinjenim državama u periodu od 20 dana. Sa druge strane, Roosevelt upozorava da Amerikanci nisu spremni da menjaju svoju politiku na Dalekom istoku. Oni ne žele da predaju svoje izvore gume i kalaja. Oni će nastaviti da podržavaju vladu Čang Kaj-šeka u Kini i da brane svoje pozicije na Pacifiku. Na ruskom frontu, maršal Fedor von Bock, glavnokomandujući grupe Armija Centar, sastaje se sa generalom Heinzom Guderianom kako bi razmotrili problem snabdevanja zimskom odećom i pojačanjima za trupe na prvim linijama fronta koje idu ka Moskvi. Obojice su pesimisti u vezi sa trenutnim stanjem i strahuju od dolaska nemilosrdne ruske zime.
U međuvremenu, avioni Luftwaffea bombarduju Gorki na obalama Volge, koji je jedan od najznačajnijih lučkih i trgovačkih centara u Rusiji, udaljen 380 km od prestonice Sovjetskog saveza. U ratu na moru, u bici za Atlantik, Amerikanci su do sada izgubili 122 čoveka. Četvrtak, 6. novembar 1941. Proslava 24-godišnjice Oktobarske revolucije odvija se po Gregorijanskom kalendaru. Staljin na skupu pred stotinama radnika na stanici metroa Majakovski u Moskvi izjavljuje da su Hitler i njegove snage izrodi bez imalo morala. On uzvikuje, ako žele rat do istrebljenja, dobit će ga. U Moskvu neprestano stižu vozovi sa pojačanjima. U posljednjih nekoliko dana više od 500 000 ljudi koji su došli sa Dalekog istoka priključuju se odbrani grada. Počinju prvi mrazevi, označavajući početak oštre ruske zime. Led stvrdnjava blato i nemačka vozila pokušavaju da iskoriste situaciju i dostave zalihe svojim trupama, ali nove kiše osujećuju njihove planove. U Sjedinjenim državama Rooseveltova vlada odobrila je $10 milijardi pozajmice Sovjetskom savezu za kupovinu oružja u skladu sa zakonom o najmu i zajmu. 3000 američkih vojnika stiže u Burmu da uz Britance brane rutu za transport ratnog materijala do Chungkinga, glavnog grada Republike Kine na čelu sa Chiang Kai-shekom. U Japanu, u zalivu Kagošima, avijacija izvodi vežbe sa nosača aviona kako bi uvežbala strategiju koja će biti korišćena u napadu na američke baze u Pearl Harboru. U ratu na moru krstarica Omatra i razarač Somers iz američke flote u Severnom Atlantiku zarobljavaju nemački gusarski brod Odenwald. Petak, 7. novembar 1941. U Moskvi se nastavlja proslava godišnjice revolucije. Iz palate u Kremlju na Crvenom trgu Staljin drži govor u kome predviđa da okupacione snage idu direktno u propast. On ohrabruje stanovništvo da brani svetu Rusiju, izbjegavajući da pomene sovjetske žrtve dok preteruje u brojkama vezanim za Nemce, u pokušaju da uteši stanovnike prestonice. Međutim, on potvrđuje, suočeni smo sa najvećom opasnosti u svojoj istoriji. Ukrajina i Belorusija su okupirane, Leningrad se nalazi pod opsadom, a Moskva pod pretnjom. Borit ćemo se do pobede u velikom patriotskom ratu, ali nam je potrebno da naši saveznici otvore drugi front na teritoriji Evrope, kako bi razvukli Hitlerove snage. Da zdravstvu naša slavna rodina, je slobodna, je nezavisna, pod znamenim ljudima, period, pobjede. Nemačke snage ubijaju 12.000 Jevreja u Minsku i sahranjuju ih u masovnim grobnicama na obodu grada. U Rastenburgu, Kentšinu, na severoistoku Poljske, pre odlaska u Minhen, Hitler na sastanku sa članovima vrhovne komande Wehrmachta predviđa da će nalazišta nafte na Kavkazu biti okupirana do početka naredne godine. Nemačka vojska ima ogromnu potrebu za gorivom koje bi omogućilo funkcionisanje ratne mašinerije. Kriegsmarine objavljuje da će njeni brodovi i podmornice napasti svaki američki brod. Sada kada znaju da su svi teretnjaci naoružani, 400 bombardera Rafa napada Berlin, Mannheim, Kelm i Rurski basen. Subota, 8. novembar 1941. Hitler dolazi u Minhen iz svog štaba u Rastenburgu. Godišnjica puča iz 1923. obeležava se u pivnici Birger Breukeler. U toku svog govora Führer krivi Veliku Britaniju za nastavak rata i zbog pokroviteljstva jevrejsko-kapitalističke zavere.
čije je otelotvorenje Sovjetski savez. On ismeva američkog predsjednika zbog njegovog tumačenja nacističkih planova u Južnoj Americi. On potvrđuje da je Sovjetski savez praktično poražen, završavajući rečima: bez obzira koliko dugo rat potraje, uveravam vas da će posljednji vojnik koji bude ostao na bojnom polju biti nemački vojnik. Mi odlučujemo o budućnosti Evrope za narednih 1000 godina. U međuvremenu, na severu Rusije, nemačke oklopne jedinice napreduju preko reke Volhov i opsedaju grad Tihvin. Njihov cilj je presecanje svih komunikacija sa Leningradom i spajanje sa Fincima u Kareliji. U centralnom delu fronta snage generala Guderijana suočavaju se sa sovjetskim kontranapadom, koji predvode diviziju u čijem sastavu se nalaze tenkovi T-34. Nesposobnost nemačkih teških jedinica da se kreću po blatnjavom terenu u suprotnosti su sa pokretljivošću tenkova T-34, koji ih primoravaju na povlačenje. Američki senat usvaja amandmane na zakon o neutralnosti. Roosevelt se sastaje sa sekretarom mornarice Frank Knoxom i admiralom Haroldom Starkom, načelnikom pomorskih operacija, kako bi razmotrili trenutnu situaciju. Nedelja, 9. novembar 1941. Snage grupe Armija Sever zauzimaju grad Tihvin, važan komunikacijski centar, i zarobljavaju više od 20.000 ljudi. U Ukrajini trupe Rajha zajedno sa rumunskim saveznicima napreduju duž južne obale Krima i zauzimaju grad Jaltu. U Moskvi maršal Semjon Timošenko sastaje se sa Staljinom da bi analizirali mogućnost pokretanja kontraofanzive sa kojom će pokušati da povrate Rostov na Donu. Timošenko, koji je zadužen za ukrajinski front, do sada je ostao bez 1,5 miliona ljudi. U Londonu admiralitet izdaje obaveštenje da je potopljen razarač Kozak. Sa Malte, odakle deluju kao policajci u Sredozemnom moru, brodovi Kraljevske mornarice i avioni Rafa nemilosrdno napadaju konvoje sila osovine. Nekoliko italijanskih brodova iz konvoja koji prevoze zalihe Afričkom korpusu potopljeno je kod obala Tripolija. Bombarderi Rafa gađaju italijanski grad Napulj i Hamburg u Nemačkoj. U Sjedinjenim državama više od 400 trgovačkih brodova i naftnih tankera biće momentalno naoružano. Ponedeljak, 10. novembar 1941. U Rastenburgu članovi Vrhovne komande oružanih snaga ubeđuju Hitlera da operacija Barbarossa neće biti završena u toku ove godine i da će morati da sačekaju do proleća. Führer odlučuje da reorganizuje trupe na istočnom frontu i da razmotri njihove ciljeve. Od grupe Armija Jug, kojom komanduje Gerd von Rundstedt, poznat po nadimku Poslednji Prus, će se očekivati da zauzme Sevastopolj i Rostov, da pređe reku Don i zapleni naftne rafinerije Majkop i Kubanj. U centru snage maršala Fedora von Boka nastavit će svoju ofanzivu na Moskvu. Na severu armije maršala Wilhelma von Leba morat će da završe opkoljavanje Leningrada.
Churchill tokom priprema u gradskoj većnici u Londonu izjavljuje da se rat raširio na čitavu Evropu, Severnu Afriku i da će se verovatno uskoro voditi borbe u većem delu Azije. On kaže, ako teritorijalne ambicije Japana uvuku u rat Sjedinjene države, mi ćemo podržati Amerikance i momentalno objaviti rat Japanu. Kasnije, on potvrđuje da ima informaciju koja nagoveštava da će Hitler pokušati da sa Britanijom postigne sporazum o primirju. Utorak, 11. novembar 1941. Joachim von Ribbentrop, ministar spoljnih poslova i zvanični portparol Trećeg rajha, pred novinarima negira izjavu koju je izneo britanski premijer Churchill da Nemačka želi da sklopi mirovni sporazum. U Rusiji nemačke trupe drže svoje položaje na severu i u centralnom delu fronta. Na jugu oni su na 30 km od luke Kerč, koja se nalazi na istoku poluostrva Krim. Britanski avioni bombarduju italijanske gradove Napulj i Brindisi. Umire general Charles Ensiže, ministar rata u Višijevskoj vladi i zagovornik statuta o Jevrejima. Njegov avion se srušio pri sletanju. Sila od 20.000 kanadskih vojnika isplovljava iz Halifaxa, Nova Škotska, ka dalekom istoku. Američki ratni brodovi štite konvoj. Predsjednik Roosevelt drži govor na groblju Arlington u znak obeležavanja godišnjice završetka Prvog svetskog rata. On kaže, danas još jasnije vidimo koliko dugujemo ovde sahranjenima. To znamo jer smo danas izloženi istoj pretnji. Ratovi za očuvanje nacionalne slobode moraju biti dobijeni po svaku cenu. The unfortunate events of these recent years have been based on the use of force or on the threat of force. Sreda, 12. novembar 1941. Na severu Sovjetskog saveza Crvena armija izvršava kontraofanzivu u regionu reke Volhov, koja povezuje jezera Iljmen i Ladoga. U Orši u Belorusiji komanda grupe Armija Centar održava sastanke kako bi analizirala ofanzivu na Moskvu. S obzirom na temperature koje padaju ispod minus 30 stepeni Celzijusa i oskudice svih vrsta zaliha, maršal Fedor von Bock smatra da oklopne jedinice nisu spremne da izvrše strateški plan. Na jugu snage Rajha dolaze do Moreuza Kerč. Po Romelovom zahtevu 20 novih podmornica stiže u Sredozemno more. Admiral Karl Denic upućuje zvaničan protest operativnoj komandi mornarice, jer ovaj transfer slabi Atlantsku flotu. Pukovnik Frank Knox, državni sekretar mornarice, izjavljuje da je došao trenutak za donošenje odluka. On govori novinarima, ne možemo više oklevati dok Japanci konstantno ugrožavaju naša prava. U Tokiju japanska vlada sastaje se na specijalnom zasedanju da razmotri američke stavove. Pomorske baze Ominato i Mako biće zadužene za odbranu države. Četvrtak, 13. novembar 1941. Bitka za Krim učvrstila je superiornost nemačko-rumunskih trupa.
Napadnuta su obalska utvrđenja grada Kerč, a nemačke snage bombarduju sovjetske brodove koji evakuišu trupe iz Sevastopolja. U centru, ruska vojska, uz podršku tenkova, pokreće kontranapad nakon što je artiljerija bombardovala neprijateljske položaje. Nemci uspevaju da ga zaustave. U Rastenburgu Hitler održava sastanak sa komandantom Kriegsmarine, velikim admiralom Erihom Rederom, koji se žestoko protivio invaziji na Rusiju. Führer, u strahu od Amerikanaca, naređuje mu da nemački brodovi i podmornice treba da pokušaju da izbegavaju sukobe sa plovilima Sjedinjenih država. Sa druge strane, predsjednik Roosevelt, nakon izmene nekih članova zakona o neutralnosti, objavljuje da su američki teretni brodovi koji plove za Veliku Britaniju naoružani kako bi se branili od napada podmornica sila osovine. Pored toga, on vrši pritisak na vladu Finske da potpiše mirovni sporazum sa Rusijom. U Severnoj Africi avioni Rafa bombarduju libijske gradove Bengazi i Derna. U Istočnoj Africi britanske trupe opkolile su Gondar, koji nakon pada Adis Abebe ostao jedino italijansko uporište. U ratu na moru, britanski nosač aviona Ark Royal potopljen je u Alboranskom moru u blizini Gibraltara od strane nemačke podmornice U-81, kojom komanduje kapetan Friedrich Guggenberger. Brodovi iz pratnje ispaljuju više od 130 dubinskih bombi, ali nemačka podmornica uspeva da se izvuče. Petak, 14. novembar 1941. Snage armijske grupe Centar, oslabljene velikim brojem žrtava koje su nastale zbog niskih temperatura i neispravnog naoružanja, pripremaju se za drugi napad na Moskvu. U međuvremenu, vojnici koji dolaze iz Sibira i grupe partizana sakupljaju se oko ruske prestonice. General Žukov izvršava nekoliko napada iz predostrožnosti sa trupama u zimskim uniformama, uz podršku tenkova T-34 i sa raketnim bacačima tipa Kaćuša. Ruski tenkovi terorišu vojnike Wehrmachta, ali nemačka avijacija odgovara bombardovanjem različitih odbrambenih redova, kao i pruga i aerodroma u Moskovskoj oblasti. U londonskoj štampi Winston Churchill objavljuje članak u kome između ostalog kaže: "Niko više od Jevreja ne trpi zla koje je doneo Hitler sa svojim gnusnim režimom koji poništava ljudska bića." Američki sekretar mornarice Frank Knox, nakon usvajanja amandmana na zakon o neutralnosti, izjavljuje da je doneta odluka o slanju vazdušnih i pomorskih patrola, koje će biti podrška snagama koje prate i štite konvoje na njihovom putu preko Atlantika ka britanskim lukama. Pored toga, bit će i osnovane baze u različitim državama, uključujući Ujedinjeno kraljevstvo. U Kini, američke snage napuštaju Šangaj, Peking i Tientsin. Subota, 15. novembar 1941. Nemci ponovo pokušavaju da zauzmu Moskvu. 3 oklopne grupe pod komandom generala Heinze Guderijana, Hansa Georga Reinhardta i Eriha Hepnera sa pešadijskim korpusima započinju drugi deo operacije Tajfun. Među stanovnicima Leningrada vlada ogromna glad koja prouzrokuje na hiljade žrtava. Sovjetska armija je prinuđena da napusti svoj položaj na reci Volhov. Na jugu, nemačko-rumunske trupe vode žestoke borbe sa Rusima, potiskujući ih ka unutrašnjosti poluostrva Krim. Do sada su Nemci uspeli da zarobe više od 3 miliona ruskih boraca.
SS general Richard Glicks, inspektor koncentracionih logora, šalje memorandum svim jedinicama, poštujući Himmlerova uputstva, u kojima im naređuje da ne streljaju ruske zatvorenike koji su ostali u dobroj fizičkoj formi, već da ih koriste kao robovsku radnu snagu. Prvi lord britanskog admiraliteta, Alexander Hillsborough, u Liverpoolu drži govor u kome kaže: osvetit ćemo gubitak Ark Royala, kao što smo uradili u slučaju Huda. Avioni Rafa bombarduju Kataniju na Siciliji i Brindisi na jugoistoku Apeninskog poluostrva. U Tokiju obaveštene službe dobijaju konstantni priliv informacija od japanskog konzula na Havajima u vezi sa kretanjem američke flote u Pearl Harboru, sa posebnim osvrtom na brojne brodove i nosače aviona. Kanadske trupe stižu do britanske kolonije Hong Kong. Nedelja, 16. novembar 1941. Ekstremne vremenske prilike vladaju duž celog ruskog fronta, ali uprkos klimatskim uslovima, Nemci nastavljaju da atakuju na ruske odbrambene položaje u oblasti Moskve. Na jugu, nemačke oklopne snage zauzele su veći deo Krima i zarobile više od 100.000 sovjetskih vojnika. Nakon zauzimanja Kerča, nastavlja se opsada Sevastopolja. U Berlinu ministar Josef Goebbels u magazinu Reich piše: Jevreji su želeli rat i dobijaju ga. Ali Führerova predviđanja se ostvaruju i mi smo na putu da uništimo jevrejsku rasu u Evropi. U ovom sukobu nema mesta za žaljenje ili kajanje. Frank Knox, američki sekretar mornarice, izjavljuje u svom govoru da je američka flota u Atlantskom okeanu spremna da stupi u akciju u svakom trenutku. Premijer Japana Hideki Tojo u parlamentu izjavljuje da je cilj obnavljanje diplomatskih pregovora sa Sjedinjenim državama namera da se završi ekonomska blokada i na taj način izbegne rat. On takođe izražava svoju posvećenost odbrani časti i poštovanja japanskog naroda ukoliko bude neophodno. U Severnoj Africi, u regionu Kirenaike, Libija, 32 elitna vojnika iz specijalne jedinice LRDG iskrcavaju se iz 2 britanske podmornice sa ciljem kidnapovanja Ervina Romela. Operacija u potpunosti propada, a preživjela su samo 3. Ponedeljak, 17. novembar 1941. Snage armijske grupe Centar nalaze se na 80 km od Moskve. Na jugu, u Rostovu na Donu, Nemci pokreću napad koji Sovjeti uspevaju da odbiju i krenu u ofanzivu sa severa grada. Hitler donosi odluku da osnuje ministarstvo za okupirane teritorije na istoku, na čijem čelu će biti nacistički ideolog Alfred Rosenberg. Estonija, Litvanija, Letonija i Ukrajina, koje se nalaze pod vojnom upravom, sada će biti pod ingerencijama novog ministarstva Reichskomesarijata Ostland. Nekadašnji letački as Ernst Udet, koji je učestvovao u razvoju štuke i bio šef proizvodnje Luftwaffea, izvršava samoubistvo. Gering ga je koristio kao žrtveno jagnje za sopstvene greške, okrivljujući ga za neuspeh u bici za Britaniju i za probleme koje avijacija trenutno ima na istočnom frontu. U Višiju, Francuska, vlada negira vesti koje nagoveštavaju da će deo njene flote biti predat Nemcima u zamenu za zarobljenike. General Maurice Gamelin, koji je u zatvoru u tvrđavi Portalet, ozbiljno je bolestan. U Vašingtonu specijalni izaslanik Saburo Kuruzu i japanski ambasador Admiral Nomura sastaju se sa državnim sekretarom Cordelom Hallom. Oni će kasnije razgovarati sa predsjednikom Rooseveltom o odnosima između 2 zemlje. U Kini Chiang Kai-shek drži govor u kome traži od zapadnih sila da ga podrže u pokretanju udružene ofanzive protiv Japana, kako bi sprečili napad na Rusiju u toku nemačkog napada koji će uslediti na proleće. On kaže:
Nadam se da će Roosevelt i Churchill razumeti situaciju na isti način kao i ja. Utorak, 18. novembar 1941. U Severnoj Africi počela je operacija Krstaš, treći Churchillov pokušaj da probije obruč oko Tobruka. General Clog O'Kinloch, zapovednik savezničkih trupa, naređuje generalu Alanu Cunningamu, komandantu 8. armije, da svoje oklopne jedinice iz Egipta prebaci u Libiju. Cilj je okončati opsadu Tobruka, povratiti Kirenaiku i zaustaviti napredovanje snaga sila osovine. Erwin Rommel ima problema sa zalihama zbog prevlasti britanske mornarice na Sredozemnom moru. U luci Aleksandrije u Egiptu italijanski komandosi uspevaju da napadnu brodove kraljica Elizabeta i Valiant, nanevši im ogromnu štetu. Avioni RAF-a bombarduju Napulj. Vlada Iraka prekida diplomatske odnose sa Francuskom i Japanom. U Venjovu, južno od Moskve, sovjetske trupe koje dolaze iz Sibira opremljene skijama, belim kamuflažnim uniformama uz podršku tenkova T-34 napadaju promrzle vojnike Wehrmachta koji su iznenađeni kvalitetom ruske opreme. Na jugu Nemci nastavljaju sa bombardovanjem Sevastopolja, Rostova i Vorošilovgrada. Vlade Sjedinjenih država i Britanije složile su se da osnuju zajedničku pomorsku bazu u Severnoj Irskoj u blizini Londonderrya. Na hiljade kanadskih vojnika stiže u Ujedinjeno kraljevstvo. U Tokiju japanski kongres usvaja rezoluciju u kojoj se izražava neprijateljstvo prema Sjedinjenim državama. Sreda, 19. novembar 1941. U Severnoj Africi, u Libiji, Britanci, Novozelanđani i Južnoafrikanci sukobljavaju se sa snagama sila osovine u raznim oblastima. U mestu Bir el Gubi vode se žestoke borbe sa zloglasnom Ariete divizijom koja zaustavlja napredovanje saveznika. Dalje ka severu južnoafrički tenkovi zauzimaju aerodrome u Sidi Rezehu i nastavljaju ka Tobruku, dok se druga brigada bori sa nemačkim snagama u Gabr Salehu. Na severu Sovjetskog saveza Crvena armija kreće u kontranapad kako bi povratila grad Tihvin. Na jugu Rostov se nalazi pod opsadom Nemaca, dok se nastavlja bombardovanje Sevastopolja, a ruska crnomorska flota napušta luku. U Londonu ministar spoljnih poslova Anthony Eden u svom govoru upozorava da bi napad Japanac na put koji povezuje Burmu i Kinu mogao imati ozbiljne posledice. Državni vazduhoplovni sekretar Archibald Sinclair štampi otkriva da se pored engleskih pilota RAF-a u Britaniji nalaze 3 američke eskadrile pod imenom Orao, čiji će broj, kako se očekuje, rasti. On kaže, oni nas i Amerikanci ispunjavaju ponosom. Bivši američki predsjednik Herbert Hoover tokom konferencije izjavljuje da se protivi žrtvovanju američke omladine u evropskom sukobu. U ratu na moru, nemački piratski brod Komoran, kamufliran u holandski trgovački brod, stupa u borbu sa australijskom krstaricom Sydney kod obala Australije. Nakon žestoke borbe, oba broda su potopljena. Četvrtak, 20. novembar 1941. Rommel odlučuje da pošalje oklopnu diviziju u Sidi Rezeh kako bi zaustavio pohod savezničkih tenkova prema Tobruku. On predviđa da će u oblasti u kojoj će generali Alan Cunningham akumulirati većinu svojih snaga, iskoristiti prednost britanske ofanzive da bi zadao udarac 8. armiji. U međuvremenu, trupe koje brane Tobruk kreću u ofanzivu protiv italijanske divizije Bolonja, koja drži deo obruča oko grada.
Na jugu Sovjetskog saveza avioni Luftwaffe bombarduju severoistočnu obalu Crnog mora i centralni region reke Don. U centralnom delu grupe Trećeg rajha probijaju odbrambene redove Sovjeta uspostavljene u sektoru Tule južno od Moskve i Volokolamsku, severno od prestonice. U Francuskoj general Maxime Weygand, predstavnik Višijevske vlade u Severnoj Africi, zahteva da bude razrešen svih dužnosti. U Londonu Winston Churchill u parlamentu objašnjava situaciju sa ofanzivom u Libiji. Njegove reči ohrabruju duhove snaga koje se bore u toj oblasti. On kaže, njihova borba će promeniti tok rata. Danas oči celog sveta uprte su u ovo bojno polje. Japanski predstavnici u Vašingtonu, Kuruzu i Namura, američkim vlastima predaju takozvani plan B, poslednju ponudu svoje vlade za rešenje krize između dve zemlje. Državni sekretar Cordell Hull veruje da Nemačka i Japan planiraju međusobnu podelu sveta. U ratu na moru, britanski bombarder izvršava prvi uspešan napad koristeći radarski sistem za lociranje brodova i potapa podmornicu U-206 u Biskajskom zalivu. Petak, 21. novembar 1941. Na jugu Rusije oklopne snage pod komandom generala von Kleista zauzimaju Rostov na Donu na svom putu ka naftnim poljima u Bakuu i Persijskom zalivu, za kojim žudi Hitler. Stalin šalje novih 15 divizija da povrate grad. U centru nemačke oklopne divizije opsedaju Klin, 80 km severoistočno od Moskve. Trupe na prvim linijama fronta nalaze se na 50 km od prestonice i vode borbe sa drugom linijom sovjetske odbrane. Jugoistočno od Tule ruske snage pokušavaju da izbegnu nemačko opkoljavanje. U Užičkoj republici koju su formirali partizani, specijalne četničke jedinice izvršavaju teroristički napad na ilegalnu fabriku za proizvodnju oružja. Gine na stotine radnika, a Josip Broz Tito, vrhovni komandant Narodno-oslobodilačke vojske, biva ranjen. U Severnoj Africi, nemačke lake divizije maksimalno koriste svoju artiljeriju i protivvazdušne topove kao protivtenkovsko oružje u cilju zaustavljanja savezničkog napredovanja. Rommel pokušava da svoje snage koncentriše očekujući frontalni sudar u kome bi počistio neprijatelja. U istočnoj Africi italijanski garnizon Kulkalber predaje se anglo-etiopskim snagama. Subota, 22. novembar 1941. U Severnoj Africi u Libiji na svim frontovima se odvijaju sukobi između snaga sila osovine i saveznika. U blizini Sidi Razeha odvija se žestoka tenkovska bitka. Engleska 4. oklopna brigada potpuno je uništena. Nemci zarobljavaju na stotine neprijateljskih vojnika, među kojima jednog generala i 17 britanskih oficira. Pored toga, oduzet je veliki broj oklopnih vozila i velike količine vojne opreme. U Rusiji glad nastavlja da mori stanovnike Leningrada koji je pod opsadom. Sovjetska vojska uspeva da formira koridor za snabdevanje preko jezera Ladoga, putem koga će pokušati da ublaži situaciju. Nemački avijatičar Werner Melders, koji je oborio 115 aviona, gine u nesreći kada se Heinkel 111, u kome leti kao putnik, srušio u povratku sa ruskog fronta za Nemačku. Arhitekta Albert Speer, koji istovremeno vodi nekoliko projekata, od Hitlera traži 30.000 sovjetskih ratnih zarobljenika za izgradnju novih monumentalnih zgrada u Berlinu.
Japanci pokreću plan Z. Prvi korak pre polaska ka Havajima je koncentrisanje snaga u zalivu Tankan na Kurilskim ostrvima. Na južnom Atlantiku, kod afričke obale, britanska krstarica Devonshire potapa nemački piratski brod Atlantis, dok je ovaj dopunjavao gorivo jednoj od podmornica. Nedelja 23. novembar 1941. U Libiji se nastavljaju borbe između snaga sila osovine i savezničkih trupa. Nemačke oklopne snage i italijanska Ariete divizija okružuju britanske oklopne jedinice nanoseći im ogromne gubitke. Novozelandske trupe zauzimaju granični naftovod od Barije u Libiji do Soluma u Egiptu. U Rusiji Nemci nastavljaju sa zatvaranjem prstena oko Moskve. Severno od grada snage Wehrmachta planiraju da pređu kanal između reke Moskve i Volge, zauzmu Klin, Sonočnogorsk i Istru na samo 56 km zapadno od prestonice Rusije. General Heinz Guderian sastaje se sa Fedorom von Bockom, glavnokomandujućim grupe Armije Centar, i obaveštava ga da neće biti mogućnosti izvršiti zadate planove. Njegovi ljudi su iscrpljeni, bez zaliha, adekvatne odeće i odgovarajućeg naoružanja. Guderian predlaže povlačenje na odbrambene položaje do proleća. Međutim, von Bock shvata da Hitler žudi da provede Božić bez Staljina i daje mu naređenje da zadrži pritisak na Sovjetima i da uništi prugu koja povezuje Rjazanj sa Kolomnom. Na jugu, nemačke snage koje su prešle Don počinju bitku za region Kavkaza. Ponedeljak, 24. novembar 1941. U Severnoj Africi nemačke oklopne snage uz podršku Štuka, nakon što su razbile 5. južnoafričku brigadu, dolaze do granice sa Egiptom i kreću ka Solumu, dok se italijanske oklopne divizije povlače do Kapuca. U Terezinu, u protektoratu Bohemija, Češka i Moravska, vlasti Trećeg rajha osnivaju geto Terezinštat, 56 km severno od Praga, u kome će stradati više od 30.000 Jevreja. Vrhovna komanda mornarice odlučuje da podmornice koje dejstvuju u blizini Islanda i Ujedinjenog kraljevstva treba da pređu u centralne i južne delove Atlantskog okeana kako bi dejstvovale istočno i zapadno od Gibraltarskog moreuza. Admiral Karl Dönitz odbacuje ovu odluku, jer ona omogućava Britancima da regrupišu svoje snage u Severnom Atlantiku. Pregovori Japana i Sjedinjenih država došli su do kritične tačke. Iz Vašingtona su upozoreni svi komandanti na Pacifiku da očekuju iznenadni napad Japanaca na neku od baza u regionu, uključujući Filipine i Guam. Međutim, niko ne pominje Pearl Harbor. Kontingent američkih trupa stiže na Surinam, Holandska Gvajana, na severoistoku Južne Amerike. Uz pristanak holandske vlade u egzilu, njihov cilj je zaštita rudnika boksita, koji su od vitalnog značaja za saveznike. Utorak, 25. novembar 1941. Trupe maršala Timošenka uspevaju da povrate grad Rostov na jugu Rusije. U centru, Guderijanovi tenkovi stižu do Kašire na obali reke Oke, 100 km od Moskve.
U Berlinu je obnovljen antikominterski pakt. Na 15. godišnjici još 13 zemalja se priključilo ovom paktu. Britanske jedinice pokušavaju iskrcavanje u Normandiju, ali su odbijene od strana nemačkih snaga iz Atlantskog bedema. U Severnoj Africi general Auchinleck dobija poruku od Churchilla u kojoj ga ovaj ohrabruje da nastavi sa borbom. Istovremeno general Cunningham, uprkos velikim gubicima, pokušava da zaustavi napade Rommelovih snaga. U Vašingtonu državni sekretar Cordell Hull ambasadorima Kuruzu i Namuru predstavlja svoje zahteve za rešenje krize između dve države. Povlačenje iz okupiranih teritorija Kine i Indokine. Odbijanje priznanja marionetske vlade u Nankingu. Odricanje savezništva sa silama osovine. Nakon razmatranja sa svojom vladom, japanski predstavnici odbacuju američki memorandum. U ratu na moru kod obala Libije na Sredozemnom moru, nemačka podmornica U-331 pod komandom kapetana von Titzenhausena potapa britanski brod Barham ispalivši 4 torpeda. Sreda, 26. novembar 1941. U Vašingtonu je blokirano sklapanje sporazuma nakon dugih diplomatskih pregovora između Japana i Sjedinjenih država. Shvatiši da su izgledi za postizanje sporazuma sve manji, brodovi japanske carske flote koncentrisani na Kurilskim ostrvima dobijaju naredbu da krenu ka vodama severno od Havaja. Japanska eskadrila ne koristi radioveze ploveći kroz plitke vode. Nekoliko malih podmornica dejstvuje kao prethodnica. Američke izviđačke letelice obaveštavaju bazu da su primetile japanski konvoj u blizini ostrva Formosa, Tajvan. Predsednik Roosevelt zahteva prekid diplomatskih odnosa sa Japanom. U Tokiju premijer Hideki Tojo se obraća naciji rečima da zemlja prolazi kroz jedan od najtežih trenutaka u svojoj istoriji. Duff Cooper, britanski ministar informisanja, izjavljuje da će sva sredstva njegove zemlje na Pacifiku biti ponuđena Amerikancima kako bi koristili njihove pomorske i vazdušne baze. U Severnoj Africi Claude Auchinleck na mesto komandanta 8. armije umesto generala Alana Cunninghama postavlja generala Neila Richija. Četvrtak, 27. novembar 1941. U Rusiji jedinice grupe Armija Centar polako prilaze Moskvi. Najbliže su na 30 km od sovjetske prestonice. U Rastenburgu Franz Halder, načelnik vrhovne komande nemačke vojske, obaveštava Hitlera da se vojska nalazi u ekstremnoj situaciji jer su njihove snage i resursi preopterećeni. Nakon sastanka, general Gerhard Engel, Führerov vojni savjetnik, pred grupom oficira kaže da su vremenske prilike postale noćna mora nacističkog vođe. U Francuskoj nemačke trupe zauzimaju pomorsku bazu Toulon na Mediteranu, koja se nalazi na teritoriji koju kontroliše vlada u Višiju. Posade usidrenih brodova potapaju svoja plovila.
Predsednik Roosevelt je ubeđen da je vlada Japana odlučila da ide u rat i upozorava generala MacArthura, koji se nalazi na Filipinima, na moguću akciju neprijatelja. U svojoj poruci on kaže: pustite ih da prvi napadnu. U međuvremenu, admiral Harold Stark, načelnik pomorskih operacija, proglašava vanredno stanje u američkim flotama u Aziji i na Pacifiku, strahujući od eventualnog napada Japanaca. Admiral Hesband Kimmel, koji je na čelu baze u Pearl Harboru, insistira na slabostima njihove odbrane. Petak, 28. novembar 1941. Harold Stark izdaje naredbu admiralu Hesbandu Kimmelu, zapovedniku baze u Pearl Harboru, da se uzdrži od bilo kakvih ofanzivnih dejstava dok Japanci ne naprave prvi korak. Vlada Japana optužuje Britaniju da sprema invaziju na Tajland. U Berlinu Hitler dočekuje jerusalimskog muftiju Muhameda Amina El Huseinija, arapskog nacionalistu i zagovornika istrebljenja Jevreja na području Palestine. Njih dvojca razmatraju politiku koju sprovode nacisti. Führer garantuje svoje potpuno protivljenje stvaranju jevrejske države na tlu Palestine. Vazduhoplovni maršal Albert Kesselring dolazi u Rim kako bi preuzeo komandu nad vazduhoplovnim snagama na jugu. Njegov zadatak je da osigura snabdevanje trupa sila osovine na severu Afrike, kao i borba protiv britanske hegemonije na Mediteranu. U Libiji Rommel pokreće kontraofanzivu sa svojim oklopnim jedinicama i izbacuje novozelandske trupe iz Sidi Rezeha. U istočnoj Africi general Guillermo Nassi, komandant italijanskog garnizona u Gondaru, predaje se Britancima sa 20.000 svojih boraca. To je bilo poslednje italijansko uporište u Abisiniji, Etiopiji. Subota, 29. novembar 1941. U Sovjetskom savezu trupe grupe armije Centar su iscrpljene i bez zaliha. Temperature padaju ispod minus 30 stepeni Celzijusa. Vojnici i njihovo oružje se smrzavaju. Pod ovakvim okolnostima maršal von Bock donosi odluku da otkaže napad na Moskvu. U isto vreme, komandant armijske grupe Jug, maršal Gerd von Rundstedt, sastaje se sa Hitlerom u njegovom štabu u Rastenburgu kako bi razmotrili povlačenje njegovih trupa iz Rostova. Rundstedt, koji je skoro pretrpeo infarkt, tvrdi da je doneo takvu odluku jer su njegove jedinice bile preumorne zbog kontranapada od strane sovjetskih trupa koje su došle kao pojačanja. Führer odbacuje njegove izgovore smatrajući da njegova naređenja nisu poštovana. Von Rundstedt daje ostavku na svoj položaj, a njegova zamena je maršal Walter von Reichenau. Hitler šalje telegram von Kleistu u kome mu izričito zabranjuje da izvrši još neko kukavičko povlačenje. Za sada se odlaže nemački pohod na Kavkaz. U Severnoj Africi u Libiji vode se žestoki okršaji oko Tobruka. Za nekoliko časova probijen je obruč oko grada, ali su pod pritiskom afričkog korpusa saveznici vraćeni nazad. U Tokiju vlada Japana razmatra prekid pregovora sa Sjedinjenim državama i od svojih predstavnika u Americi zahteva da primene strategiju odugovlačenja. Premijer Tojo je obavešten o planovima napada na Pearl Harbor. Nedelja, 30. novembar 1941.
U Moskvi, na sastanku Stavke, vrhovna komanda Crvene armije, Staljin za komandanta 20. ruske armije stacionirane severno i severoistočno od Moskve imenuje generala Andreja Andrejevića Vlasova. Sa druge strane, maršal Šapošnikov, načelnik generalštaba Crvene armije, uz Staljinovu podršku, izrađuje plan za izvršenje kontraofanzive na nemačke trupe koje se nalaze na kapijama ruske prestonice. Više od 11.000 ljudi umrlo je od gladi od kada se Leningrad nalazi pod opsadom. U Rastenburgu Hitler i Himmler analiziraju jevrejsko pitanje. Kasnije Führer potvrđuje da će Nemačka biti uz Japan u slučaju izbijanja rata na Pacifiku. U Letoniji, u šumama oko Rige, u Rumbuli, počinje masakr u kome Nemci ubijaju više od 25.000 Jevreja. Na Mediteranu snage sila osovine izvršavaju hiljadito bombardovanje Malte. U ratu na moru britanski avion potapa nemačku podmornicu U-206 u Biskajskom zalivu dok je iz Francuske plovila ka Sredozemnom moru. U Rastenburgu Hitler održava sastanak sa komandantom Kriegsmarine, velikim admiralom Erihom Rederom, koji se žestoko protivio invaziji na Rusiju. Führer, u strahu od Amerikanaca, naređuje mu da nemački brodovi i podmornice treba da pokušaju da izbegavaju sukobe sa plovilima Sjedinjenih država. Sa druge strane, predsjednik Roosevelt, nakon izmene nekih članova zakona o neutralnosti, objavljuje da su američki teretni brodovi koji plove za Veliku Britaniju naoružani kako bi se branili od napada podmornica sila osovine. Pored toga, on vrši pritisak na vladu Finske da potpiše mirovni sporazum sa Rusijom. U Severnoj Africi avioni RAF-a bombarduju libijske gradove Bengazi i Derna. U Istočnoj Africi britanske trupe opkolile su Gondar, koji nakon pada Adis Abebe ostao jedino italijansko uporište. U ratu na moru, britanski nosač aviona Ark Royal potopljen je u Alboranskom moru u blizini Gibraltara od strane nemačke podmornice U-81, kojom komanduje kapetan Friedrich Guggenberger. Brodovi iz pratnje ispaljuju više od 130 dubinskih bombi, ali nemačka podmornica uspeva da se izvuče. Petak, 14. novembar 1941. Snage armijske grupe Centar, oslabljene velikim brojem žrtava koje su nastale zbog niskih temperatura i neispravnog naoružanja, pripremaju se za drugi napad na Moskvu. U međuvremenu, vojnici koji dolaze iz Sibira i grupe partizana sakupljaju se oko ruske prestonice. General Žukov izvršava nekoliko napada iz predostrožnosti sa trupama u zimskim uniformama uz podršku tenkova T-34 i sa raketnim bacačima tipa Kaćuša. Ruski tenkovi terorišu vojnike Wehrmachta, ali nemačka avijacija odgovara bombardovanjem različitih odbrambenih redova, kao i pruga i aerodroma u Moskovskoj oblasti. U londonskoj štampi Winston Churchill objavljuje članak u kome između ostalog kaže: "Niko više od Jevreja ne trpi zla koje je doneo Hitler sa svojim gnusnim režimom koji poništava ljudska bića."
Američki sekretar mornarice Frank Knox, nakon usvajanja amandmana na zakon o neutralnosti, izjavljuje da je doneta odluka o slanju vazdušnih i pomorskih patrola, koje će biti podrška snagama koje prate i štite konvoje na njihovom putu Severnoj Africi, u Libiji. Britanci, Novozelanđani i Južnoafrikanci sukobljavaju se sa snagama sila osovine u raznim oblastima. U mestu Bir el Gubi vode se žestoke borbe sa zloglasnom Ariete divizijom, koja zaustavlja napredovanje saveznika. Dalje ka severu, južnoafrički tenkovi zauzimaju aerodrome u Sidi Rezehu i nastavljaju ka Tobruku, dok se druga brigada bori sa nemačkim snagama u Gabr Salehu. Na severu Sovjetskog saveza Crvena armija kreće u kontranapad kako bi povratila grad Tihvin. Na jugu, Rostov se nalazi pod opsadom Nemaca, dok se nastavlja bombardovanje Sevastopolja, a ruska crnomorska flota napušta luku. U Londonu ministar spoljnih poslova Anthony Eden u svom govoru upozorava da bi napad Japanac na put koji povezuje Burmu i Kinu mogao imati ozbiljne posledice. Državni vazduhoplovni sekretar Archibald Sinclair štampi otkriva da se pored engleskih pilota RAF-a u Britaniji nalaze 3 američke eskadrile pod imenom Orao, čiji će broj, kako se očekuje, rasti. On kaže, oni nas i Amerikanci ispunjavaju ponosom. Bivši američki predsjednik Herbert Hoover tokom konferencije izjavljuje da se protivi žrtvovanju američke omladine u evropskom sukobu. U ratu na moru, nemački piratski brod Komoran, kamufliran u holandski trgovački brod, stupa u borbu sa australijskom krstaricom Sidney kod obala Australije. Nakon žestoke borbe, oba broda su potopljena. Četvrtak, 20. novembar 1941. Rommel odlučuje da pošalje oklopnu diviziju u Sidi Rezeh kako bi zaustavio pohod savezničkih tenkova prema Tobruku. On predviđa da će u oblasti u kojoj će generali Alan Cunningham akumulirati većinu svojih snaga, iskoristiti prednost britanske ofanzive da bi zadao udarac 8. armiji. U međuvremenu, trupe koje brane Tobruk kreću u ofanzivu protiv italijanske divizije Bolonja, koja drži deo obruča oko grada. Na jugu Sovjetskog saveza avioni Luftwaffe bombarduju severoistočnu obalu Crnog mora i centralni region reke Don. U centralnom delu grupe Trećeg rajha probijaju odbrambene redove Sovjeta uspostavljene u sektoru Tule, južno od Moskve, i Volokolamsku, severno od prestonice. U Francuskoj, general Maxime Weygand, predstavnik Višijevske vlade u Severnoj Africi, zahteva da bude razrešen svih dužnosti. U Londonu, Winston Churchill u 31 pod komandom kapetana von Titzenhausena potapa britanski brod Barham ispalivši 4 torpeda. Sreda, 26. novembar 1941. U Vašingtonu je blokirano sklapanje sporazuma nakon dugih diplomatskih pregovora između Japana i Sjedinjenih država. Shvatiši da su izgledi za postizanje sporazuma sve manji, brodovi japanske carske flote koncentrisani na Kurilskim ostrvima dobijaju naredbu da krenu ka vodama severno od Havaja. Japanska eskadrila ne koristi radioveze ploveći kroz plitke vode. Nekoliko malih podmornica dejstvuje kao prethodnica. Američke izviđačke letelice obaveštavaju bazu da su primetile japanski konvoj u blizini ostrva Formosa, Tajvan. Predsednik Roosevelt zahteva prekid diplomatskih odnosa sa Japanom. U Tokiju premijer Hideki Tojo se obraća naciji rečima da zemlja prolazi kroz jedan od najtežih trenutaka u svojoj istoriji.
Duff Cooper, britanski ministar informisanja, izjavljuje da će sva sredstva njegove zemlje na Pacifiku biti ponuđena Amerikancima kako bi koristili njihove pomorske i vazdušne baze. U Severnoj Africi Claude Auchinleck na mesto komandanta 8. armije umesto generala Alana Cunninghama postavlja generala Neila Ritchija. Četvrtak, 27. novembar 1941. U Rusiji jedinice grupe Armija Centar polako prilaze Moskvi. Najbliže su na 30 km od sovjetske prestonice. U Rastenburgu Franz Halder, načelnik vrhovne komande nemačke vojske, obaveštava Hitlera da se vojska nalazi u ekstremnoj situaciji, jer su njihove snage i resursi preopterećeni. Nakon sastanka, general Gerhard Engel, Führer Ferencije izjavljuje da se protivi žrtvovanju američke omladine u evropskom sukobu. U ratu na moru, nemački piratski brod Komoran, kamufliran u holandski trgovački brod, stupa u borbu sa australijskom krstaricom Sidney kod obala Australije. Nakon žestoke borbe, oba broda su potopljena. Četvrtak, 20. novembar 1941. Rommel odlučuje da pošalje oklopnu diviziju u Sidi Rezeh kako bi zaustavio pohod savezničkih tenkova prema Tobruku. On predviđa da će u oblasti u kojoj će generali Alan Cunningham akumulirati većinu svojih snaga, iskoristiti prednost britanske ofanzive da bi zadao udarac 8. armiji. U međuvremenu, trupe koje brane Tobruk kreću u ofanzivu protiv italijanske divizije Bolonja, koja drži deo obruča oko grada. Na jugu Sovjetskog saveza avioni Luftwaffea bombarduju severoistočnu obalu Crnog mora i centralni region reke Don. U centralnom delu grupe Trećeg rajha probijaju odbrambene redove Sovjeta uspostavljene u sektoru Tule, južno od Moskve, i Volokolamsku, severno od prestonice. U Francuskoj, general Maxime Weygand, predstavnik Višijevske vlade u Severnoj Africi, zahteva da bude razrešen svih dužnosti. U Londonu Winston Churchill u parlamentu objašnjava situaciju sa ofanzivom u Libiji. Njegove reči ohrabruju duhove snaga koje se bore u toj oblasti. On kaže, njihova borba će promeniti tok rata. Danas oči celog sveta uprte su u ovo bojno polje. Japanski predstavnici u Vašingtonu, Kuruzu i Namura, američkim vlastima predaju takozvani plan B, poslednju ponudu svoje vlade za rešenje krize između dve zemlje. Državni sekretar Cordell Hull veruje da Nemačka i Japan planiraju međusobnu podelu sveta. U ratu na moru, britanski bombarder izvršava prvi uspešan napad koristeći radarski sistem za lociranje brodova i potapa podmornicu U-206 u Biskajskom zalivu. Petak, 21. novembar 1941. Na jugu Rusije oklopne snage pod komandom generala von Kleista zauzimaju Rostov na Donu na svom putu ka naftnim poljima u Bakuu i Persijskom zalivu, za kojim žudi Hitler. Stalin šalje novih 15 divizija da povrate grad. Dvijaju sukobi između snaga sila osovine i saveznika. U blizini Sidi Razeha odvija se žestoka tenkovska bitka. Engleska 4. oklopna brigada potpuno je uništena. Nemci zarobljavaju na stotine neprijateljskih vojnika, među kojima jednog generala i 17 britanskih oficira. Pored toga, oduzet je veliki broj oklopnih vozila i velike količine vojne opreme. U Rusiji glad nastavlja da mori stanovnike Leningrada koji je pod opsadom.
Sovjetska vojska uspeva da formira koridor za snabdevanje preko jezera Ladoga, putem koga će pokušati da ublaži situaciju. Nemački avijatičar Werner Melders, koji je oborio 115 aviona, gine u nesreći kada se Heinkel 111, u kome leti kao putnik, srušio u povratku sa ruskog fronta za Nemačku. Arhitekta Albert Speer, koji istovremeno vodi nekoliko projekata, od Hitlera traži 30.000 sovjetskih ratnih zarobljenika za izgradnju novih monumentalnih zgrada u Berlinu. Japanci pokreću plan Z. Prvi korak pre polaska ka Havajima je koncentrisanje snaga u zalivu Tankan na Kurilskim ostrvima. Na južnom Atlantiku, kod afričke obale, britanska krstarica Devonshire potapa nemački piratski brod Atlantis, dok je ovaj dopunjavao gorivo jednoj od podmornica. Nedelja 23. novembar 1941. U Libiji se nastavljaju borbe između snaga sila osovine i savezničkih trupa. Nemačke oklopne snage i italijanska Ariete divizija okružuju britanske oklopne jedinice nanoseći im ogromne gubitke. Novozelandske trupe zauzimaju granični naftovod od Barije u Libiji do Soluma u Egiptu. U Rusiji Nemci nastavljaju sa zatvaranjem prstena oko Moskve. Severno od grada snage Wehrmachta planiraju da pređu kanal između reke Moskve i Volge, zauzmu Klin, Sonočnogorsk i Istru na samo 56 km zapadno od prestonice Rusije. General Heinz Guderian sastaje se sa Fedorom von Bockom, glavnokomandujućim grupe Armije Centar. Prilike vladaju duž celog ruskog fronta, ali uprkos klimatskim uslovima, Nemci nastavljaju da atakuju na ruske odbrambene položaje u oblasti Moskve. Na jugu, nemačke oklopne snage zauzele su veći deo Krima i zarobile više od 100.000 sovjetskih vojnika. Nakon zauzimanja Kerča, nastavlja se opsada Sevastopolja. U Berlinu ministar Josef Goebbels u magazinu Reich piše: Jevreji su želeli rat i dobijaju ga. Ali Führerova predviđanja se ostvaruju i mi smo na putu da uništimo jevrejsku rasu u Evropi. U ovom sukobu nema mesta za žaljenje ili kajanje. Frank Knox, američki sekretar mornarice, izjavljuje u svom govoru da je američka flota u Atlantskom okeanu spremna da stupi u akciju u svakom trenutku. Premijer Japana Hideki Tojo u parlamentu izjavljuje da je cilj obnavljanje diplomatskih pregovora sa Sjedinjenim državama, namera da se završi ekonomska blokada i na taj način izbegne rat. On takođe izražava svoju posvećenost odbrani časti i poštovanja japanskog naroda ukoliko bude neophodno. U Severnoj Africi, u regionu Kirenaike, Libija, 32 elitna vojnika iz specijalne jedinice LRDG iskrcavaju se iz 2 britanske podmornice sa ciljem kidnapovanja Ervina Romela. Operacija u potpunosti propada, a preživjela su samo 3. Ponedeljak, 17. novembar 1941. Snage armijske grupe Centar nalaze se na 80 km od Moskve. Na jugu, u Rostovu na Donu, Nemci pokreću napad koji Sovjeti uspevaju da odbiju i krenu u ofanzivu sa severa grada. Hitler donosi odluku da osnuje ministarstvo za okupirane teritorije na istoku, na čijem čelu će biti nacistički ideolog Alfred Rosenberg. Estonija, Litvanija, Letonija i Ukrajina, koje se nalaze pod vojnom upravom, sada će biti pod ingerencijama novog ministarstva Reichskomesarijata Ostland. Nekadašnji letački as Ernst Udet,
koji je učestvovao u razvoju štuke i bio šef proizvodnje Luftwaffea, izvršava samoubistvo. Gering ga je koristio kao žrtveno jagnje za sopstvene greške, okrivljujući ga za neuspeh u bici za Britaniju i za probleme koje avijacija trenutno ima na istočnom frontu. U Višiju, Francuska, vlada negira vesti koje na njem istrahuju od dolaska nemilosrdne ruske zime. U međuvremenu, avioni Luftwaffea bombarduju Gorki na obalama Volge, koji je jedan od najznačajnijih lučkih i trgovačkih centara u Rusiji, udaljen 380 km od prestonice Sovjetskog saveza. U ratu na moru, u bici za Atlantik, Amerikanci su do sada izgubili 122 čoveka. Četvrtak, 6. novembar 1941. Proslava 24-godišnjice Oktobarske revolucije odvija se po Gregorijanskom kalendaru. Staljin na skupu pred stotinama radnika na stanici metroa Majakovski u Moskvi izjavljuje da su Hitler i njegove snage izrodi bez imalo morala. On uzvikuje, ako žele rat do istrebljenja, dobit će ga. U Moskvu neprestano stižu vozovi sa pojačanjima. U posljednjih nekoliko dana više od 500.000 ljudi koji su došli sa dalekog istoka priključuju se odbrani grada. Počinju prvi mrazevi označavajući početak oštre ruske zime. Led stvrdnjava blato i nemačka vozila pokušavaju da iskoriste situaciju i dostave zalihe svojim trupama, ali nove kiše osujećuju njihove planove. U Sjedinjenim državama Rooseveltova vlada odobrila je $10 milijardi pozajmice Sovjetskom savezu za kupovinu oružja u skladu sa zakonom o najmu i zajmu. 3.000 američkih vojnika stiže u Burmu da uz Britance brane rutu za transport ratnog materijala do Chungkinga, glavnog grada Republike Kine na čelu sa Chiang Kai-shekom. U Japanu, u zalivu Kagošima, avijacija izvodi vežbe sa nosača aviona kako bi uvežbala strategiju koja će biti korišćena u napadu na američke baze u Pearl Harboru. U ratu na moru krstarica Omatra i razarač Somers iz američke flote u Severnom Atlantiku zarobljavaju nemački gusarski brod Odenwald. Petak, 7. novembar 1941. U Moskvi se nastavlja proslava godišnjice revolucije. Iz palate u Kremlju na Crvenom trgu Staljin drži govor u kome predviđa da okupacione snage idu direktno u ima problema sa zalihama zbog prevlasti britanske mornarice na Sredozemnom moru. U luci Aleksandrije u Egiptu italijanski komandosi uspevaju da napadnu brodove kraljica Elizabeta i Valiant, nanevši im ogromnu štetu. Avioni RAF-a bombarduju Napulj. Vlada Iraka prekida diplomatske odnose sa Francuskom i Japanom. U Venjovu, južno od Moskve, sovjetske trupe koje dolaze iz Sibira opremljene skijama, belim kamuflažnim uniformama uz podršku tenkova T-34 napadaju promrzle vojnike Wehrmachta koji su iznenađeni kvalitetom ruske opreme. Na jugu Nemci nastavljaju sa bombardovanjem Sevastopolja, Rostova i Vorošilovgrada. Vlade Sjedinjenih država i Britanije složile su se da osnuju zajedničku pomorsku bazu u Severnoj Irskoj u blizini Londonderrya. Na hiljade kanadskih vojnika stiže u Ujedinjeno kraljevstvo. U Tokiju japanski kongres usvaja rezoluciju u kojoj se izražava neprijateljstvo prema Sjedinjenim državama. Sreda, 19. novembar 1941.
U Severnoj Africi, u Libiji, Britanci, Novozelanđani i Južnoafrikanci sukobljavaju se sa snagama sila osovine u raznim oblastima. U mestu Bir el Gubi vode se žestoke borbe sa zloglasnom Ariete divizijom, koja zaustavlja napredovanje saveznika. Dalje ka severu, južnoafrički tenkovi zauzimaju aerodrome u Sidi Rezehu i nastavljaju ka Tobruku, dok se druga brigada bori sa nemačkim snagama u Gabr Salehu. Na severu Sovjetskog saveza Crvena armija kreće u kontranapad kako bi povratila grad Tihvin. Na jugu, Rostov se nalazi pod opsadom Nemaca, dok se nastavlja bombardovanje Sevastopolja, a ruska crnomorska flota napušta luku. U Londonu ministar spoljnih poslova Anthony Eden u svom govoru upozorava da bi napad Japanac na put koji povezuje Burmu i Kinu mogao imati ozbiljne posledice. Državni vazduhoplovni sekretar Archibald Sinclair štampi otkriva da se pored engleskih pilota RAF-a u Britaniji nalaze 3 američke eskadrile pod imenom Orao, čiji će broj, kako se očekuje, rasti. On kaže, oni nas i Amerikanci ispunjavaju ponosom. Bivši američki predsjednik Herbert Hoover tokom konferencije izjavljuje da se protivi žrtvovanju, a stotinama radnika na stanici metroa Majakovski u Moskvi izjavljuje da su Hitler i njegove snage izrodi bez imalo morala. On uzvikuje, ako žele rat do istrebljenja, dobit će ga. U Moskvu neprestano stižu vozovi sa pojačanjima. U posljednjih nekoliko dana više od 500.000 ljudi koji su došli sa Dalekog istoka priključuju se odbrani grada. Počinju prvi mrazevi, označavajući početak oštre ruske zime. Led stvrdnjava blato i nemačka vozila pokušavaju da iskoriste situaciju i dostave zalihe svojim trupama, ali nove kiše osujećuju njihove planove. U Sjedinjenim državama Rooseveltova vlada odobrila je $10 milijardi pozajmice Sovjetskom savezu za kupovinu oružja u skladu sa zakonom o najmu i zajmu. 3.000 američkih vojnika stiže u Burmu da uz Britance brane rutu za transport ratnog materijala do Chungkinga, glavnog grada Republike Kine na čelu sa Chiang Kai-shekom. U Japanu, u zalivu Kagošima, avijacija izvodi vežbe sa nosača aviona kako bi uvežbala strategiju koja će biti korišćena u napadu na američke baze u Pearl Harboru. U ratu na moru krstarica Omatra i razarač Somers iz američke flote u Severnom Atlantiku zarobljavaju nemački gusarski brod Odenwald. Petak, 7. novembar 1941. U Moskvi se nastavlja proslava godišnjice revolucije. Iz palate u Kremlju na Crvenom trgu Staljin drži govor u kome predviđa da okupacione snage idu direktno u propast. On ohrabruje stanovništvo da brani svetu Rusiju, izbjegavajući da pomene sovjetske žrtve dok preteruje u brojkama vezanim za Nemce, u pokušaju da uteši stanovnike prestonice. Međutim, on potvrđuje, suočeni smo sa najvećom opasnosti u svojoj istoriji. Ukrajina i Belorusija su okupirane, Leningrad se nalazi pod opsadom, a Moskva pod pretnjom. Borit ćemo se do pobede u velikom patriotskom ratu, ali nam je potrebno da naši saveznici otvore drugi front na teritoriji Evrope, kako bi razvukli Hitlerove snage. Оккупанта, да здравствует наша славная Родина, ее свобода, ее независимость. Под знаменем Ленина вперед, победа! Nemačke snage ubijaju 12.000 Jevreja u Minsku i sahranjuju ih u masovnim grobnicama svoje snage za napad na američke baze na Havajima i Filipinima, britanske položaje u Maleziji i holandskoj istočnoj Indiji. Utorak, 4. novembar 1941. Na ruskom frontu snage armijske grupe Jug nastavljaju svoje napredovanje Krimom i zauzimaju grad Feodosiju.
Na taj način Nemci blokiraju prilaz poluostrvu Kerč. Luftwaffe bombarduje Moskvu i Leningrad. Odnosi između Japana i Sjedinjenih država su veoma napeti. Američka obaveštena služba presreće poruku japanskog ministra spoljnih poslova, u kojoj stoji da će naredna diplomatska ponuda koja bude upućena Sjedinjenim državama ujedno biti i poslednja. General MacArthur, glavnokomandujući trupa na Filipinima, dobije obaveštenje od načelnika generalštaba, generala Georgea Marshalla, u kome ga ovaj informiše da tražena pojačanja neće biti dostupna do proleća. Istovremeno data su naređenja za evakuaciju svih žena i dece koja žive na ostrvu Guam, Midway i Wake. Američki stručnjaci grade vazduhoplovne i pomorske baze u brazilskim gradovima Sao Roque, Aracati, Rocas, Ponta Negra, Olinda i Maceo kako bi zaštitili zapadnu hemisferu. U ratu na moru, nemačke podmornice potapaju 11 savezničkih trgovačkih brodova u Severnom Atlantiku. U međuvremenu, britanski admiralitet saopštava da je do sada zarobljeno 1200 članova posade neprijateljskih podmornica. Sreda, 5. novembar 1941. U Tokiju Krunski savet stavlja i distribuira naređenje između različitih rodova vojske koji učestvuju u ofanzivi, dok se ne uspostavi potreban odbrambeni perimetar u Pacifiku. Pored toga, u Vašington je poslat diplomatski izaslanik Saburo Kuruzu, koji treba Amerikancima da preda nova diplomatska rešenja u nameri da se spasu uništeni odnosi sa Sjedinjenim državama u periodu od 20 dana. Sa druge strane, Roosevelt upozorava da Amerikanci nisu spremni da menjaju U Orši u Belorusiji komanda grupe Armija Centar održava sastanke kako bi analizirala ofanzivu na Moskvu. S obzirom na temperature koje padaju ispod minus 30 stepeni Celzijusa i oskudice svih vrsta zaliha, maršal Fedor von Bock smatra da oklopne jedinice nisu spremne da izvrše strateški plan. Na jugu snage Rajha dolaze do Moreuza Kerč. Po Romelovom zahtevu, 20 novih podmornica stiže u Sredozemno more. Admiral Karl Denic upućuje zvaničan protest operativnoj komandi mornarice, jer ovaj transfer slabi Atlantsku flotu. Pukovnik Frank Knox, državni sekretar mornarice, izjavljuje da je došao trenutak za donošenje odluka. On govori novinarima, ne možemo više oklevati dok Japanci konstantno ugrožavaju naša prava. U Tokiju japanska vlada sastaje se na specijalnom zasedanju da razmotri američke stavove. Pomorske baze Ominato i Mako biće zadužene za odbranu države. Četvrtak, 13. novembar 1941. Bitka za Krim učvrstila je superiornost nemačko-rumunskih trupa. Napadnuta su obalska utvrđenja grada Kerč, a nemačke snage bombarduju sovjetske brodove koji evakuišu trupe iz Sevastopolja. U centru, ruska vojska uz podršku tenkova pokreće kontranapad nakon što je artiljerija bombardovala neprijateljske položaje. Nemci uspevaju da ga zaustave.
U Rastenburgu Hitler održava sastanak sa komandantom Kriegsmarine, velikim admiralom Erihom Rederom, koji se žestoko protivio invaziji na Rusiju. Führer, u strahu od Amerikanaca, naređuje mu da nemački brodovi i podmornice treba da pokušaju da izbegavaju sukobe sa plovilima Sjedinjenih država. Sa druge strane, predsjednik Roosevelt, nakon izmene nekih članova zakona o neutralnosti, objavljuje da su američki teretni brodovi koji plove za Veliku Britaniju naoružani kako bi se branili od napada podmornica sila osovine. U Severnoj Africi, Claude Auchinleck na mesto komandanta 8. armije umesto generala Alana Cunninghama postavlja generala Neila Ritchija. Četvrtak, 27. novembar 1941. U Rusiji jedinice grupe Armija Centar polako prilaze Moskvi. Najbliže su na 30 km od sovjetske prestonice. U Rastenburgu Franz Halder, načelnik vrhovne komande nemačke vojske, obaveštava Hitlera da se vojska nalazi u ekstremnoj situaciji, jer su njihove snage i resursi preopterećeni. Nakon sastanka, general Gerhard Engel, Führerov vojni savjetnik, pred grupom oficira kaže da su vremenske prilike postale noćna mora nacističkog vođe. U Francuskoj, nemačke trupe zauzimaju pomorsku bazu Toulon na Mediteranu, koja se nalazi na teritoriji koju kontroliše vlada u Višiju. Posade usidrenih brodova potapaju svoja plovila. Predsjednik Roosevelt je ubeđen da je vlada Japana odlučila da ide u rat i upozorava generala MacArthura, koji se nalazi na Filipinima, na moguću akciju neprijatelja. U svojoj poruci on kaže: "Pustite ih da prvi napadnu." U međuvremenu, admiral Harold Stark, načelnik pomorskih operacija, proglašava vanredno stanje u američkim flotama u Aziji i na Pacifiku, strahujući od eventualnog napada Japanaca. Admiral Hesband Kimmel, koji je na čelu baze u Pearl Harboru, insistira na slabostima njihove odbrane. Petak, 28. novembar 1941. Harold Stark izdaje naredbu admiralu Hesbandu Kimmelu, zapovedniku baze u Pearl Harboru, da se uzdrži od bilo kakvih ofanzivnih dejstava dok Japanci ne naprave prvi korak. Vlada Japana optužuje Britaniju da sprema invaziju na Tajland. U masovnim grobnicama na obodu grada, u Rastenburgu, Kentšinu, na severoistoku Poljske, pre odlaska u Minhen, Hitler na sastanku sa članovima vrhovne komande Wehrmachta predviđa da će nalazišta nafte na Kavkazu biti okupirana do početka naredne godine. Nemačka vojska ima ogromnu potrebu za gorivom koje bi omogućilo funkcionisanje ratne mašinerije. Kriegsmarine objavljuje da će njeni brodovi i podmornice napasti svaki američki brod, sada kada znaju da su svi teretnjaci naoružani. 400 bombardera RAF-a napada Berlin, Mannheim, Kelm i Rurski basen. Subota, 8. novembar 1941. Hitler dolazi u Minhen iz svog štaba u Rastenburgu. Godišnjica puča iz 1923. obeležava se u pivnici Birger Breukeler. U toku svog govora Führer krivi Veliku Britaniju za nastavak rata i zbog pokroviteljstva jevrejsko-kapitalističke zavere, čije je otelotvorenje Sovjetski savez.
On ismeva američkog predsjednika zbog njegovog tumačenja nacističkih planova u Južnoj Americi. On potvrđuje da je Sovjetski savez praktično poražen, završavajući rečima: bez obzira koliko dugo rat potraje, uveravam vas da će posljednji vojnik koji bude ostao na bojnom polju biti nemački vojnik. Mi odlučujemo o budućnosti Evrope za narednih 1000 godina. U međuvremenu na severu Rusije nemačke oklopne jedinice napreduju preko reke Volhov i opsedaju grad Tihvin. Njihov cilj je presecanje svih komunikacija sa Leningradom i spajanje sa Fincima u Kareliji. U centralnom delu fronta snage generala Guderijana suočavaju se sa sovjetskim kontranapadom, koji predvode diviziju u čijem sastavu se nalaze tenkovi T-34. Nesposobnost nemačkih teških jedinica da se kreću po blatnjavom terenu u suprotnosti su sa pokretljivošću tenkova T-34, koji ih primoravaju na povlačenje. Američki senat usvaja amandmane na zakon o neutralnosti. Roosevelt se sastaje sa sekretarom mornarice Frank Knoxom i admiralom Haroldom Starkom, načelnikom pomorskih operacija, kako bi razmotrili trenutnu situaciju. Nedelja, 9. novembar 1941. Snage grupe odricanje savezništva sa silama osovine. Nakon razmatranja sa svojom vladom, japanski predstavnici odbacuju američki memorandum. U ratu na moru kod obala Libije na Sredozemnom moru, nemačka podmornica U-331 pod komandom kapetana von Titzenhausena potapa britanski brod Barham ispalivši 4 torpeda. Sreda, 26. novembar 1941. U Vašingtonu je blokirano sklapanje sporazuma nakon dugih diplomatskih pregovora između Japana i Sjedinjenih država. Shvatiši da su izgledi za postizanje sporazuma sve manji, brodovi japanske carske flote koncentrisani na Kurilskim ostrvima dobijaju naredbu da krenu ka vodama severno od Havaja. Japanska eskadrila ne koristi radioveze ploveći kroz plitke vode. Nekoliko malih podmornica dejstvuje kao prethodnica. Američke izviđačke letelice obaveštavaju bazu da su primetile japanski konvoj u blizini ostrva Formosa, Tajvan. Predsjednik Roosevelt zahteva prekid diplomatskih odnosa sa Japanom. U Tokiju premijer Hideki Tojo se obraća naciji rečima da zemlja prolazi kroz jedan od najtežih trenutaka u svojoj istoriji. Duff Cooper, britanski ministar informisanja, izjavljuje da će sva sredstva njegove zemlje na Pacifiku biti ponuđena Amerikancima kako bi koristili njihove pomorske i vazdušne baze. U Severnoj Africi, Claude Auchinleck na mesto komandanta 8. armije umjesto generala Alana Cunninghama postavlja generala Neila Ritchija. Četvrtak, 27. novembar 1941. U Rusiji jedinice grupe Armija Centar polako prilaze Moskvi. Najbliže su na 30 km od sovjetske prestonice. U Rastenburgu Franz Halder, načelnik vrhovne komande